Koga je i za koliko para SNSD kupio, pitaju se u SDS-u. Afera o audiomaterijalu na kome navodno premijer Republike Srpske i međunarodni sekretar SNSD-a Željka Cvijanović govori o kupovini poslanika samo je dokaz da u srcu vlade i vlasti Republike Srpske, to jest u SNSD-u, postoji korupcija, kaže poslanik SDS-a u predstavničkom domu parlamenta BiH Aleksandra Pandurević. Ovo je i test za istražne organe koji bi trebalo da se bave borbom protiv korupcije, kaže Pandurevićeva. Od policije i tužilaštva, čiji je posao da štite zakon i da se bore protiv korupcije, očekujemo hitnu istragu koju su oni dužni sprovesti po službenoj dužnosti. Očekujemo da utvrde činjenice, podignu optužnice i uhapse aktere ove velike afere kako bi prije formiranja vlasti spriječili da korumpirani političari uđu u vlast. Hitnu istragu specijalnog tužilaštva Republike Srpske zahtijevaju i u PDP-u. Jer je ovo jedan školski primjer ozbiljne političke korupcije sa valjanim dokazima. Ako nismo uspjeli da dokažemo, a nesporno je da je bilo na proteklim izborima kupovine glasova, režim je sam sebe otkrio u aferi kupovine poslanika. Otežavajuća okolnost jeste da to čini narodnim parama, parama iz budžeta, a ne svojim parama. Na javne prozivke o navodnoj kupovini poslanika, kao i objavljenom audio materijalu koji to potvrđuje, predsjednik vlade Srpske Željka Cvijanović komentariše da su to najobičnije špekulacije sa jasnim političkim ciljem. Nema potrebe da to posebno komentarišem jer nadležne službe već djeluju po službenoj dužnosti i rade na utvrđivanju odgovornosti. Oni koji su taj materijal napravili, montirali i emitovali, zašli su u sferu koja je kažnjiva i neće im pomoći to što unaprijed traže alibi objašnjavajući da se ne može potvrditi njegova autentičnost, ističe Cvijanovićeva. I u SNSD utvrde da je meta montiranog audiomaterijala lider Napredne Srpske Adam Šukalo s namjerom da se destabilizuje u okviru strukture sa kojom je bio na listi izvuče skupštinske većine koja je dogovorena. Na kraju je interesantno kako je audiomaterijal uopšte dospio u javnost, da li je u pitanju slučajnost ili unutar stranački obračun u SNSD-u. Ovaj snimak pokazuje još jednu stvar koja mene raduje, a to je da i u SNSD-u postoje časni političari koji su ogorčeni takvim ponašanjem, koji su ogorčeni korupcijom i koji su odlučili da javnost Republike Srpske upoznaju sa pokušajem nove krađe ovaj put postizborni. Sve ovo je dokaz da SNSD neodoljivo podsjeća na Titanik. Spašavajte se, ko se spasiti može. Ili možda još slikovitije rečeno da je SNSD u ovom trenutku mala bara sa punom krokodila. Izgubili su vlast na BiH nivou i valja udomiti kadrove koji će letiti iz Sarajeva. A sa druge strane, njihovi koalicioni partneri svakom danom u Republici Srpskoj traže sve više pozicije. Na sve to imate velike budžetske deficite, prezaduženost i prazne fondove. Hitnu istragu u ovom slučaju zatražili su i Srpska radikalna stranka i NDP. Radikali poručuju da nadležni organi moraju istražiti da li je i kojim poslanicima nuđen novac, te ističu da je riječ o teškom krivičnom dijelu ukoliko je audiomaterijal autentičan. NDP, naprotiv, ne sumnja u autentičnost ovog audiomaterijala i smatra da bi, ukoliko je tačno ono što je rečeno u vezi sa kupovinom mandata, cijela demokratska javnost Srpske, a prije svih sudovi, tužilaštva i policija, već morali biti na nogama i istražiti ovaj slučaj.